Za porodični ručak, roštilj ili druženje sa prijateljima, mesna industrija Memprom ima pravo rješenje za vas. Posjetite nas na lokacijama Bulevaru, Sjenjaku i Stupinama. Birajte najbolje za vas i vašu porodicu iz naše ponude. Probajte neodoljive mesne delicije od najkvalitetnijeg pilećeg, junećeg i telećeg mesa. Vaša mesna industrija Memprom. U emisiji Crno i bijelo donosimo kako smanjiti krivična djela počinjena iz mržnje. Poljoprivrednici zbog poticaja pokreću sudski postupak protiv vlasti. Nakon 20 godina usvojena politika o saradnji s iseljeništvom. Svečano otvoren 8. Gračanički sajam Grapos Expo. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Robot vam nudi 10 dana super cijena. Ulje Agragold 2 marke, sir Edamer i Gouda Paladin 8,95, Pepsi 2 litra 1,45, kobasica roštiljska ljuta ovako 1,70, deterđent Robeta 9 kg 8,95, pelene Pampers giga pakovanje 26,95 km. Dobar vam dan. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i regionalni ured OSCA u Tuzli organizovali su seminar za policijske službenike o temi krivično procesuiranje dijela počinjenih iz mržnje. Cilj seminara bio je da se policijski službenici upoznaju sa svim elementima mržnje koji dovode do počinjenja prekršaja i krivičnih dijela. Krivična djela i prekršaj počinjeni iz mržnje relativno su česta pojava u bosansko-hercegovačkom društvu, što iziskuje angažman policije i tužilaštva u Bosni i Hercegovini kako bi se takva djela otkrila i procesuirala, a počinioci takvih djela bili adekvatno kažnjeni. Jako je važno za ovo društvo i ovu državu da postoji jedan odlučan pristup institucija u borbi protiv ovih krivičnih djela, jer ukoliko to ne bude spriječeno na jednom nižem nivou, oni koji imaju znanja više o ovome kažu da takva djela mogu da prerastu u daleko teža krivična djela sa daleko težim posljedicama i zbog ovoga razloga je jako važno da institucije posvete adekvatnu pažnju i odgovore zadatku u borbi protiv ovih krivičnih djela. Seminaru policijskih službenika Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona prisustvovao je i zamjenik šefa misije OSCA u Bosni i Hercegovini Aleksandar Čupligin, koji je iskoristio priliku da pohvali rad svih agencija za provjedbu zakona u Tuzlanskom kantonu. Ovaj sastanak je vrlo važan korak u borbi protiv mržnje i incidenata izazvani predrasudama ili mržnjom. Mi želimo pohvaliti ulogu Ministarstva Tuzlanskog kantona po rješavanju krivičnih djela počinjenih iz mržnje, a koja direktno ugrožava ljudska prava. Na kraju seminara za policijske službenike Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona istaknut je značaj organizovanja ovakvih radionica sa aspekta smanjenja broja krivičnih djela i prijava počinjenih iz mržnje na području najmnogoljudnije kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ministrica za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Semiha Borovac potvrdila je da je Vijeće ministara na današnjoj sjednici usvojilo politiku o saradnji s iseljeništvom Bosne i Hercegovine, dokument kojim se prvi put nakon 20 godina institucionalizira saradnja Bosne i Hercegovine i BH iseljeništva. Ovo je prvi put, dodala je Borovac, da se na sveobuhvatan način daju tačni pravci i aktivnosti kojim Bosna i Hercegovina izražava opredjeljenje kakve odnose želi da uspostavi s iseljeništvom. Usvojeni dokument rađen je na principima uzajamnog poštovanja i uspostavljanja partnerskog odnosa na ravnopravnoj osnovi s iseljenicima, a Borovac je najavila i formiranje krovne organizacije koja će predstavljati oko 2 milijuna iseljenika iz Bosne i Hercegovine u 50 zemalja svijeta, ali i tijela na nivou Bosne i Hercegovine koji će biti odgovorni za rad s iseljenicima.
Neisplaćeni poticaj iz 2014., 15. ali i 2016. godine, zastara predmeta kojima su nepovrat otišla sredstva iz federalnog budžeta namijenjena poljoprivrednicima, natjerali su proizvođače iz svih 15 poljoprivrednih oblasti da se udruže i po prvi puta svoja prava potraže putem suda. 15 poljoprivrednika iz Tuzlanskog kantona danas su izabrani kao predstavnici kantona u pregovorima koje su naumili pokrenuti s federalnom vladom. Ovo je prvi put da su odlučili boriti se za svoja prava, istovremeno i razgovorom i sudskim putem, pa tek onda izlaskom na ulice. I svi su jedinstvenog stava, a njihov glas proširio se i na ostale kantone. Žele isplatu poticaja dok još nije kasno. Evo, sad smo ušli maltene u sjetu, međutim, vjerujte da je sjetva, proljetna sjetva upitna, jer bez tih sredstava mi ne možemo izdržati. To su ogromna potraživanja, a mikrokreditne organizacije koje su nam i do sad izlazile u susret, one jedino i one nam više, one su nam već uskratile pravo. Da ne govorimo o bankama, banke nas uopće i ne poznaju. Duguju oko 20.000. Ciljka je neka, nešto su isplatili, nešto nije, ali tu je to. Međutim, imam oca koji mi je dosta pomogao, nešto su mi dali i poljoprivredne apoteke na čekanje, prodao sam neka telad i da sam to uspio sve završiti na vrijeme. Pa ne može biti u redu ako meni od gotovog novca ja moram da odem da pozajmim ili da se zadužim, ne može biti u redu. A kasno će biti uskoro, ne samo za proljetnu sjetvu, već i za novac koji traže. Tako je zastara već odavno nastupila za neisplaćene poticaje u 2012. i 2013. godini, a obuhvatila je već dio i 2014. godine. Ovo je rješenje za poticaj na kukuruz. I uplatili su za 2012. pola 50%, za 2013. platili su 50%, za 2014. platili su 50%, ostalo nikad. Zato smo angažovali za advokata da mogu sad u narednom periodu putem sudova izvršnih postupaka tražiti isplatu naknada, što će sigurno prouzrokovati veće troškove ministarstvima i opštinama. To je i ovo prilika da ih pozovem da je bolje da plate te poticaje koje su već odredili pravosnažnim rješenjima, nego da se izlažu dodatnim troškovima i time opterećuju budžete, dakle i kantonalni i općinski budžete. Njihova prava su evidentirana, stupila su na snagu po pravosnažnim rješenjima i evidentno da određena lica u ovim organima putem zastare izbjegavaju platiti im ova prava. Poljoprivrednike najviše boli neravnopravna podjela poticaja. Smatraju da su sitni farmeri većinom na listi čekanja, jer prioritet prilikom isplate poticaja imaju velike farme, ali i da se novac najčešće dijeli po sistemu, ko bliže vatri prije se i ugrije. Ovo je prvi put da su poljoprivrednici odlučili potražiti pomoć advokata i sudskim putem goniti pravdu, no i dalje su spremni na više. Ukoliko poticaji ne budu isplaćeni 2014. zaključno sa 2017. mi smo na ulicama, a umjesto da budemo u njivama, štalama, da se borimo za svaku oranicu. Današnjem sastanku poljoprivrednika u Tuzli prisustvovali su predstavnici svih poljoprivrednih grana iz svih općina u kantonu, osim iz Srebrenika. Institucija ombudsmena za ljudska prava Bosne i Hercegovine tokom prošle godine zaprimila je 2977 žalbi, od kojih se najveći broj odnosi na povrede građanskih i političkih prava, čak 57,7%, a to su osnovna prava kao što su pitanje identiteta, imena, biračka i izborna prava te pitanje prebivališta ili pitanje funkcioniranja sudova i pravosuđa. Kršenje ljudskih prava košta i ima visoku cijenu, ne samo u materijalnom smislu, već u smislu opstanka demokratije, a samim tim i društva u cjelini, saopšteno je iz institucija ombudsmena za ljudska prava Bosne i Hercegovine. Osmi međunarodni sajam poduzetništva Grapos Expo uz prisustvo visokih zvaničnika, ambasadora, veleposlanika, bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića, vlade Tuzlanskog kantona i premijera BG Gutića otvoren je danas u Gračanici. Na ovogodišnjem sajmu će se predstaviti 324 strane i domaće kompanije, a pretpostavlja se da će sajam posjetiti oko 40.000 ljudi.
Najveći sajam poduzetništva i obrta Grapos Expo okupio je poduzetnike iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Slovenije, Makedonije, Njemačke i Italije, koji će svoje proizvode i usluge predstavljati na 600.000 zatvorenog i 4.000 metara kvadratnih otvorenog prostora. I ove godine cilj je promocija poduzetništva i povezivanje domaćih kao i inostranih poduzetnika, te stvaranje pozitivnog utjecaja na razvoj poduzetničke klime. Sama činjenica da su na sajmu odazvalo 324 domaće i strane kompanije iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Italije i Njemačke, koje nam sa sajamskom prostoru predstavljaju u drvnom, metalnom sektoru, poljoprivrednom, turizmu, sajmu, starim zanatima, obrtu i građevinarstvu, uslužnim djelatnostima i inovacijama. Govori da se Gračanica ozbiljno približava vodećem privrednom sajmu ovog dijela Evrope. Mi ovim sajmom želimo osnažiti taj dobar glas, ostvariti pozitivni utjecaj na privredni razvoj i stvaranje pozitivne poduzetničke klime, povećanje konkurentnosti privrednog sektora te bolje međusobno povezivanje privrednih subjekata i poduzetničkih regija. Premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić naveo je da je Grapos Expo praznik za cijeli kanton i jedan od zaštitnih znakova Gračanice i kantona, te da se njegovi ciljevi u potpunosti poklapaju sa strateškim ciljevima vlade Tuzlanskog kantona. Međutim, da bi potencijal Gračanice i Tuzlanskog kantona bio u potpunosti iskorišten, neophodna je saobraćajna deblokada u kojoj se ovaj kanton nalazi, kazao je premijer. Da bi taj potencijal bio u potpunosti realiziran, mi smo, nažalost, limitirani značajnom saobraćajnom blokadom. To je problem koji nije naša nadležnost. Očekujemo pomoć viših nivoa vlasti. Potrebni su nam podrška vijeća ministara, vlade i federacije da konačno ovaj kanton saobraćajno deblokiramo, čime ćemo stvoriti pretpostavke za brži privredni razvoj Tuzlanskog kantona i cijele Bosne i Hercegovine. Svoje zadovoljstvo organizacijom sajma izrazio je i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, koji je naglasio da su mala i srednja preduzeća kojima je sajam posvećen okosnica privrednog razvoja. Zadovoljstvo mi je vidjeti da Gračanica kroz organizaciju jednog ovako respektabilnog sajma pokazuje koliko je vitalna kao zajednica i koliko se ovdje vodi briga o onome što je za napredak naše države najbitnije, o privredi, poslovnosti i poduzetništvu. U okviru sajma danas je održana i panel diskusije na temu poslovno okruženje u funkciji razvoja poduzetništva i malih i srednjih preduzeća. Međunarodna galerija portreta i Dom mladih Tuzla uskoro će postati jedna ustanova. Na jednoj od prethodnih sjednica Gradskog vijeća donesena je odluka o spajanju ove dvije ustanove u Centar za kulturu. Kako navode nadležni, cjelokupna procedura trebala bi biti okončana za mjesec dana. Spajanje Međunarodne galerije portreta i Doma mladih Tuzla bit će unaprijeđen rad ovih ustanova, tvrde nadležni. Ono što se očekuje su svakako i uštede u budžetu grada, jer će samim spajanjem i formiranjem nove ustanove pod nazivom Centar za kulturu biti jedan upravni, jedan nadzorni odbor, jedan knjigovođa i slično. Sve one aktivnosti koje se tiču kulture na području grada Tuzla biti unaprijeđeni, jer ima dosta resursa, dosta objekata, a naravno i dosta projekata koji se trebaju realizovati i bit će i određenih ušteda i u narednom periodu ćemo se okrenuti ovome radu, narednih mjesec dana završiti posao, odnosno osnovati naš novi Centar za kulturu. Kako tvrde nadležni, neće biti novih zapošljavanja u ovoj ustanovi, niti će neko od sada zaposlenih ostati bez svog radnog mjesta. O ovome se raspravljalo i na jednoj od sjednica Gradskog vijeća Tuzla, a uglavnom svi su vijećnici složni da se ove ustanove kulture spoje. S obzirom da nam je rečeno da to neće uzrokovati i da niko neće izgubiti posao, podržali smo takvu odluku. Nas je zabrinulo zbog toga što smo već na prethodnoj sjednici vijeća na kojoj smo predali većinska prava kantonu vezano za Narodno pozorište i biblioteku Tuzla, brinulo da se isto ne desi sa svim kulturnim ustanovama u ovom gradu.
Jedna od tih ustanova ima svoju službu za računovodstvo, a druga recimo plaća privatnu firmu. U tom smislu će doći do racionalizacije troškova, naravno oni će i dalje nastaviti djelovati kao podorganizacione jedinice Centra za kulturu. Kako navode neki vijećnici, Gradsko vijeće i Grad Tuzla ovo su morali uraditi kako ne bi bilo ugroženo funkcionisanje ovih ustanova. Mi smo bili dužni spojiti dvije javne ustanove, Međunarodnu galeriju portreta i Dom mladih, iz razloga što je odlukom kantona odbijeno finansiranje dalje, iako kanton nadležan za finansiranje kulturnih ustanova. Mi sada pokušavamo se izvući iz vrlo neugodne situacije zbog nedostatka financijskih sredstava. Podsjećamo, vlada Tuzlanskog kantona preuzela je u ovoj godini osnivačka prava i obaveze nad Narodnom i univerzitetskom bibliotekom Derviš Sušić i Narodnim pozorištem Tuzla. Od 1. aprila ove ustanove kulture posluju kao budžetski korisnici u sklopu trezora Tuzlanskog kantona. Grad Tuzla je tada preuzeo finansiranje Međunarodne galerije portreta Tuzla. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Crno i bijelo. Preporučujemo da ostanete uz program televizije Slon. Hvala na pažnji i do gledanja.